U petoj kvalifikacionoj emisiji Bunt Rock Festivala takmiče se Gante the Goblin, Lost Pigs i Paper Animals. U revijalnom delu programa nastupa iskaz. Ko će biti peti finalista jedinog televizijskog takmičenja novih i neafirmisanih bendova i autora, saznaćete u sredu u 22.40 na drugom programu RTS-a. Podržimo autorstvo novih generacija. Bunt Rock Festival.